Omladinska fudbalska reprezentacija Srbije, igrači do 19 godina i pored poraza od selekcije Francuske, ali zbog veće gol razlike, pobednici su ovogodišnjeg turnira Stevan Ćele Vilotić. Bilo je uživanje gledati mlade fudbalere kako se bore. Svaka utakmica na turniru bila je od velikog značaja za svaku ekipu. Drugo mesto pripalo je ekipi Crne Gore. Selekcija Francuske sa ovog turnira odlazi kao treća, dok je reprezentacija Mađarske zauzela četvrto mesto. Utisci su fenomenalni, mislim da smo igrali odličan turnir i žao nam je što smo izgubili sada u zadnju utakmicu, fali nam je ta treća pobjeda, ali dobro, osvojili smo i to je bitno. Znači mi sigurno dosta, pogotovo na samopouzdanju, ali mislim da je najbitnije što smo izgledali kao ekipa, što smo pokazali karakter na ovom turniru i nadam se da ćemo da nastavimo ovako. Posle odigrane utakmice Srbija-Francuska dodeljena su priznanja najboljim pojedincima turnira. Najbolji golman Luka Lijeskić iz naše reprezentacije. Za najboljeg igrača proglašen je igrač Srbije Aleksandar Stanković. Najtalentovaniji mladi fudbaler takođe dolazi iz Srbije, u pitanju je Kosta Nedeljković. Stefan Golubović iz Crne Gore dobio je priznanje za najefikasnijeg strelca turnira. Radovan Krivokapić, selektor Srbije, proglašen je za najboljeg selektora. Plaketa za fair play, koja nosi ime po tvorcu turnira Ivici Kajdočiju, pripala je selekciji Srbije. Ono što je najlepše to je da turnir traje već 29. međunarodni turnir i da svake godine imamo nove talente, da vidimo gde smo, što se kaže, u Evropi, izmerimo i odmerimo snage sa jakim ekipama kao što je Francuska, na primjer, prošle godine bila i Portugalija i mi smo jako zadovoljni što ovaj turnir traje i što na turniru dolazi do, eto, tih talenata koje Srbija ima. Ono što mi je posebno drago, to je da evo naš selektor ove godine je bio na prvom i drugom turniru, ali u drugoj ulozi kao igrač, a danas kao selektor i mnogo sam srećna što sam mu predala ovu statuetu sa likom svog oca kao najboljem treneru turnira. Bile su izuzetne 3 utakmice za nas koje će nam mnogo značiti za dalji rad, da vidimo gde smo grešili, gde smo bili dobri i ovo je sjajna uvertira za kvalifikacije koje nas očekuju u novembru mesecu i rekao sam momcima da ovo je turnirsko takmičenje i ovaj turnir je poslužio za to i mi sa ovakvim rezultatom prolazimo grupu, tako da najbitnije je da smo vidjeli neke stvari, da smo na kraju krajeva osvojili to prvo mjesto, jer mi smo takmičari. Eto, ostaje možda ta žal što smo izgubili, jer ja lično, a i oni vidim ne vole da gube, tako da sa te strane ne možemo biti zadovoljni, a opet sa druge osvojili smo trofej jer smo došli po to. Na najlepši mogući način spuštena je zavesa ovogodišnjeg 29. po redu fudbalskog turnira Stevan Ćele Vilotić.